Aleksandar Božović na gala koncertu u Carnegie Hallu osvojio prvo mjesto. U najprestižnijoj muzičkoj kući u New Yorku predstavio se i prošle godine, ali Carnegie Hall našem mladom velikom talentu otvorit će vrata i treći put. Pred američkom publikom sviraću Dr. Grass od Panasumos Glod Debussy Children's Corner i doći sigurno uspiti. A bilo je kako je i obećao dječak muzičar. Svoje sam prvo mjesto, što da kažem, vježbao sam, sve se može kad se hoće. Osvojio je publiku, svirao i u Carnegie i u Merkin Hallu. Publika je baš bila zadovoljna mojom svirkom, svi su vikali bravo, kao i prošli put. Aleksandrovom svirkom impresionirani su i priznati muzičari. Ima 12 godina, a osim talenta i ono što ga izdvaja od ostalih. On ima ono estradno, što se kaže. On uživa da svira pred publikom. Njega stimuliše publika. Na čuvenom umjetničkom tronu u Njujorku Aleksandar će nastupiti i naredne godine.